američki senator Lindsey Graham rekao je da građani Ukrajine treba da idu u vojsku bez obzira na godine kao i bez obzira na pomoć sada. Nadam se da će oni koji su sposobni da služe u ukrajinskoj vojsci otići da to urade. Ne mogu da verujem da tek od 27. godine možete služiti, govori Washington Post. Prema rečima senatora, Kijevu treba više ljudi u redovima i oni bi trebalo da se priključe vojsci bez obzira na vojnu pomoć Sjedinjenih država. On je pozvao ukrajinske zakonodavce da brzo usvoje zakon o pooštravanju mobilizacije. Ako navodi publikacije, senator je također rekao da bi varijacije raketa dugog dometa ATACMS trebalo da budu isporučene Ukrajini davno, posebno za udar na Krimski most. Kako je Graham naveo na svom sajtu, tokom posete Kivu je objasnio Volodimiru Zelenskom da je najverovatnija opcija za pružanje nove pomoći Vašingtona beskamatni zajam. Volodimir Zelenski je u decembru 2023. izvestio da mu se obratio generalni štab oružanih snaga Ukrajine sa zahtevom da mobiliše dodatnih 450 do 500 hiljada ljudi. Vlada je u parlament unela predlog zakona o mobilizaciji. Predloženo je da se invalidima treće grupe ukine služenje vojnog roka i odloži mobilizacija. Obaveže vojni obaveznici da se prijave na elektronski račun regruta i da se u vreme i na mesto pojave po pozivu u vojnu evidenciju, navedeno u dnevnom redu. Donja starosna granica za mobilizaciju smanjena je sa 27 na 25 godina. Predlog zakona je izazvao negodovanje u Ukrajini i poslat je na reviziju. Pole su svi pokušali diversantsko-izviđačke grupe da probije rusku granicu, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin na godišnjem sastanku odbora Federalne službe bezbednosti. FSB ne bi smela da zaboravi na izdajnike koji su u okviru diversantsko-izviđačkih grupa napadali na teritoriju Rusije, naglasio je Putin i predložio ruskoj službi da ih pronađe i kazni. Rusija će uvek pamtiti predstavnike FSB-a koji su dali život ispunjavajući dug. Država će pružiti podršku njihovim porodicama, dodao je predsjednik. Svi pokušaji izazivanja etničkih sukoba i kršenja prava Rusa, kao i pokušaja da se poseje razdor, moraju biti strogo suzbijeni, ukazuje i ruski predsjednik. Borba s pokušajima Zapada da spreči razvoj Rusije zahteva sistemski rad u svim pravcima, naglasio je ruski predsjednik. Zapad je aktivno koristio radikalne terorističke grupe, koje se nalaze izvan granica Ruske federacije za napade protiv Rusije. Podstičući njihovu agresiju, naveo je Putin, gospodari ne štedite izdajnike koji napadaju pogranične gradove Ruske federacije, već ih bacaju u klanicu, ali akcije koje se sprovode za zaštitu državne granice Ruske federacije su koordinisane i usklađene, daju rezultate, ocjenio je ruski predsjednik. Rusija će uvijek pamtiti predstavnike FSB-a koji su dali život ispunjavajući dug. Država će pružiti podršku njihovim porodicama, dodao je predsjednik. Svi pokušaji izazvanih etničkih sukoba i kršenja prava Rusa, kao i pokušaji da se poseje razdor, moraju biti strogo suzbijeni, ukazuje ruski predsjednik. Kako je rekao, nedavne provokativne izjave predstavnika zapadnih obaveštenih službi nalik su na ucjeni i pokušaj zastrašivanja ruskog društva. Najveća vojna baza NATO-a u Evropi koja se gradi na rumunskoj teritoriji neće predstavljati veliku pretnju za Rusiju, ali Zapad može pokušati da izvede provokaciju u Pridnjestrovlju kako bi Moskvu uvukao u sukob sa Moldavijom, rekao je načelnik Centra za proučavanje vojno-političkih sukoba Andrej Klinčević. Ranije tog dana rumunska televizija tvrinfo.ro javila je da će se u toj zemlji pojaviti najveća vojna baza NATO-a u Evropi. Može biti raspoređena do 2040. godine nakon proširenja 57. vazduhoplovne baze. Očekuje se da će površina vojnog kompleksa biti 2,8 hiljada hektara, prenosi TV kanal Zvezda. Na teritoriji će se između ostalog nalaziti administrativne i društvene zgrade, škole i vrtići, prodavnice, restorani, bioskop i bolnica. U gradu će živjeti 10.000 vojnika Severnoatlantske alijanse sa porodicama. Prema rečima stručnjaka za Rusiju, vojna baza NATO-a za 10.000 ljudi nije problem jer se može uništiti sa dva visoko precizna udara. Sad na ovaj način ukazuje na svoje prisustvo i dalje okupiraju istočnu Evropu, stvarajući
ispostave i povećavajući tenzije oko Ruske federacije. Planiraju da prošire bazu do 2040. godine, ali će tamo već moći da rasporede svoja napredna avijaciona sredstva. To znači da čim se sukob u Ukrajini završi, oni mogu da počnu da pale Moldaviju. Nije slučajno da se dešavaju provokativni napadi ukrajinskih dronova na prednje strovlje. Oni testiraju borbenu gotovost Republike i reakciju Kišinjeva, koju teritoriju PMR-a smatra svojom, objasnio je ekspert. Ranije 12. marta rumunski predsjednik Klaus Johannis saopštio je svoju odluku da se takmiči za mesto generalnog sekretara NATO-a. Prema njegovim rečima, Rumuniju zaslužuje da preuzme još veću odgovornost u NATO. U međuvremenu istog dana šef švedskog ministarstva spoljnih poslova Tobias Blistrem u intervju turskog agenciji Anadolu izjasnio se protiv raspoređivanja stalnih NATO baza na teritoriji Kraljevine nakon njenog ulaska u alijansu, prenosi TV kanal 360. Također Stockholm ne vidi razlog za postavljanje nuklearnog oružja u zemlju, dodao je Blistar. Zbog više ljudi i oružja u svojim rukama, ruske snage povećavaju pritisak preko cijelog fronta i postepeno napreduju. Razvoj bespilotnih sistema, odnosno dronova, je ključan za pružanje prednosti Kijevu protiv brojčano nadmoćnih ruskih snaga, napisao je danas glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski na društvenoj mreži Telegram. Tražimo asimetrična rješenja za dobijanje kvalitetne prednosti nad brojčano nadmoćnim protivnikom, rekao je Sirski posle sastanka sa svojim zamjenikom Vladimom Suharevskim, prenosi Reuters. Zbog više ljudi i oružja u svojim rukama, ruske snage povećavaju pritisak preko cijelog fronta i postepeno napreduju. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski je u februaru imenovao Suharevskog za glavnog u razvoju bespilotnih sistema, koji borbu sa bojišta premještaju na bombardovanje vojne, energetske i transportne infrastrukture. Vojni analitičari kažu da bi dronovi Ukrajini mogli da daju tehnološku prednost, ali se i ruska industrija dronova također brzo razvija. Ben Wallace želi da sve stranke u zemlji obavežu na izdavanje najmanje 3% BDP-a za naoružavanje ukoliko dođu na vlast. Bivši ministar odbrane Velike Britanije Ben Wallace pozvao je sve stranke u zemlji da podrže podizanje minimalnog nivoa vojne potrošnje na 3% BDP-a. Izjavio da bi britanski vojnici mogli da se nađu na ukrajinskom frontu. Voleo bih da povedem kampanju širom parlamenta predstavničkog doma kako bih osigurao da glavne stranke shvate opasnost sa kojima se suočavamo i da treba da bude u njihovim manifestima, rekao je Wallace, dodavši da svim strankama u kampanji za opšte izbore treba postaviti pitanje zašto ne troše 3% BDP-a jer vojnici treba da budu zaštićeni. Kako bivši ministar odbrane navodi, ne treba čekati da se britanska ekonomija poboljša, a što je politika aktualne vlade i premijera, pre nego što se ključna sredstva uliju u britanske oružane snage, prenosi Daily Mail. Wallace je također rekao da se ne može isključiti razmještanje britanskih trupa u Ukrajinu, smatrajući da je takav stav dao strateške neodređenosti, a što je dodaje nešto što ruski predsjednik Vladimir Putin majstorski radi. Ako se napadi na ruske pogranične teritorije nastave, ruski predsjednik Vladimir Putin mogao bi da nastavi mobilizaciju velikih razmera, rekao je Igor Lapin, bivši pripadnik zloglasnog bataljona Ajdar, a sada penzionisanog major oružanih snaga Ukrajine. Činjenica je da smo u ratu sa Rusijom, ali pitanje je hoćemo li stići do Moskve. Ako ćemo da stignemo do Moskve, moramo da imamo razumijevanje snaga i sredstava kojima ćemo to da uradimo. Ako ćemo, relativno govoreći, poraziti Rusije i zauzeti grad Belgorod, uslovno to već bi biti značajan pad imidža Putina i Rusije, jer je Belgorod ili Kursk isto. Ovo je već veoma ozbiljna vojna operacija. Onda će Putin povući svoje trupe ako ne bude imao dovoljno onoga što ima, rekao je Majer. Lapin je doveo u pitanje svrsishodnost napada na pogranično područje. Ali možda postoji drugačija priča, izbori su prošli, Putin više ništa ne zadržava, viče, ustani zemlja ogromna. U medijskom planu nemaju ruski dobrovoljački korpus, ni slobodu Rusije, ni čečenski bataljon. U medijskom planu na ruskoj teritoriji kažu da to rade Ukrajinci i plaćenici. To je sve. Na video snimku tih jedinica na kraju se čuje slava Ukrajini.
što potvrđuje Putinove reči da to rade Ukrajinci i plaćenici iz zemalja NATO-a. Kako on navodi, ništa neće sprečiti Putina da kaže ustani ogromna zemlja i objavi mobilizaciju, relativno govoreći do milion ljudi za sveti rat.